U toku su pripremne aktivnosti da se krene u sanaciju i adaptaciju trećeg paviljona studentskog doma u studentskom centru Nikola Tesla u Banja Luci. Meni je svakako drago da smo zajedničkim naporima u saradnji sa vladom Republike Srbije, koja je donirala 1.955.000 konvertibilnih maraka, i vlada Republike Srpske, koja će uložiti dodatni 700.000 konvertibilnih maraka. Dakle, skupili smo sredstva da konačno krenemo u sanaciju i adaptaciju ovog objekta. Najavljenoj rekonstrukciji trećeg paviljona obradovali su se studenti. U odnosu na prvi, drugi, četvrti paviljon jeste naravno loši su uslovi, stariji je objekat, ali mi svakodnevno radimo sa upravom studentskog centra da u poboljšanju uslova. Treći paviljon, koji je izgrađen prije 50 godina, zaslužuje opsežnu sanaciju i rekonstrukciju, što će obuhvatiti kompletnu zamjenu elektroinstalacija, podnih i zidnih obloga te niskonaponsku mrežu, kažu u rukovodstvu studentskog centra. Ono što je najbitnije da istaknem jeste da ćemo prilagoditi sve sobe sa studentima sa posebnim potrebama, proširit ćemo kapacitete čitaonica, jer to je ono zaista što je studentima u ovom dijelu kampusa neophodno. Kada će početi radovi na sanaciji i rekonstrukciji trećeg paviljona, bit će poznato sljedeće sedmice. Centar će u najskorije vrijeme raspisati proceduru javne nabavke kako bi dobili izvođača radova i ušli u poslove sanacije i adaptacije ovog objekta. Nakon današnje posjete, ministar Srđan Rajčević je u studentskoj menzi doručkovao sa novinarima i studentima.